Uvaženi gledaoci, dobro večer. Gledate Vinka, slijedi pregled glavnih aktualnosti u znaku kojih protiče 11. decembarski dan. Premijer Milojko Spajić predstavio budžet za narednu godinu projektovan na 3,47 milijardi eura. Vlada razriješila Nikolu Terzića sa mjesta vršioca dužnosti direktora uprave policija, shodno presudi Upravnog suda, novi direktor je Zoran Brđanin. Sekretarijat za uređenje prostora i zaštitu životne sredine prezentovao nacrt programa uređenja prostora opštine Nikšić za narednu godinu. Interesovanje građana za učešće u javnoj raspravi izostalo. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Vlada je na današnjoj sjednici utvrdila prijedlog budžeta za 2024. godinu koji je projektovan na 3,47 milijardi eura i iduće godine na naplatu stiže dug od pola milijarde. Zaduženje u 2024. godini se projektuje od 650 miliona eura. Premijer Milojko Spajić je najavio da će od 1. januara minimalna penzija biti 450 eura. Ministar financija Novica Vuković kazao je da će biti pokrenuta investiciona aktivnost efikasnije korišćenje EU fondova. Izvorni prihodi budžeta planirani su na nivou od 2,7 milijardi eura, a izdaci 3,48 milijardi. Budžet koji danas predstavljamo odraz je naše odgovornosti prema onome što smo sa jedne strane obećali građanima, a sa druge strane fiskalne održivosti i makroekonomske stabilnosti. To je taj balans koji nas je krasio u prošlosti i on, nadam se, i u budućnosti. Najave pojedinaca da ćemo mjere iz raznih programa koja vlada danas predstavlja, jedan od njih je Evropa sa 2, finansirati iz zaduženja ili povećanjem opšte stope PDV-a ili prodajom elektroprivrede i tako tim drugim neprovjerenim informacijama, apsolutno opovrgavamo ovim budžetom koji je fiskalno odgovoran i održiv. To će biti slučaj i sa svakom drugom mjerom koja bude prezentovana u budućnosti. Zašto to tvrdimo? Zato što je svi tekući rashodi će biti finansirani, odnosno oni će se pokrivati tekućim prihodima, odnosno prihodima naše države. Šta to znači? To znači da ćemo imati suficit tekućeg budžeta. To je najbitnija mjera i zlatno pravilo pravljenja budžeta. Upravo zbog toga neće biti, nijedan dio tekućeg budžeta neće biti finansiran iz zaduženja i zaduženje će se koristiti isključivo ili radi kapitalnog budžeta ili radi vraćanja starih kredita. To su jedine dvije namjene za koje će biti iskorišteno zaduženje. Također, unapređujemo standard penzionera, povećanje minimalne penzije na 450 eura od 1. januara 2024. godine. Kontinuirani pozitivni ekonomski trendovi sa ostvarenjem stope realnog ekonomskog rasta od 3,8 u 2024. Ograničavanje inflatornih pritisaka kroz smanjenje stope inflacije za projektovanih 5% u 2024. godini na prosječno 3% u periodu 2025-2026. Glavni pokretači ekonomskog rasta su lična potrošnja domaćinstva za počinjanje novog investicionog ciklusa koji će biti stimulisan unapređenjem biznis ambijenta kroz regulatorne reforme i smanjenje sive ekonomije, nastavak povoljnih trendova u turizmu, sprovođenje strukturnih reformi, intenziviranje evropskih integracija uz efikasnije korišćenje EU fondova i sprovođenje, nama veoma važno, a i za Crnu Goru, plana rasta za Zapadni Balkan. Dosadašnji vršilac dužnosti direktora uprave policije Nikola Terzić razriješen je sa te dužnosti, a vlada istovremeno za novog šefa policije izabrala Zorana Brđanina. To je uslijedilo nakon odluke Upravnog suda. Terzić je ranije danas tražio od vlade da ga hitno razriješe kako bi nesmetano mogla da se sprovede pravosnažna sudska odluka. Presudom Upravnog suda Crne Gore od 7. novembra 2023. godine usvojen je tužbeni zahtjev Zorana Brđanina i poništeno mu je rješenje o prestanku mandata sa mjesta direktora uprave policije sa kojeg je smijenjen prije vremena na koje je postavljen.
Presuda Upravnog suda vratila je Zorana Brđanina na mjesto direktora uprave policije, poručuje potpredsjednik vlade Aleksa Bečić. Mi smo zemlja gdje se poštuju prije svega odluke sudova i gdje svaka institucija radi svoj posao, tako da ne ostavljaju prostor vladi da bilo čemu odlučuje, kazao je Bečić. Poručio je da u vezi sa tim nema neslaganja u vladi, te da ih ništa neće poremetiti. Razmjena mišljenja je dobra stvar kako bi se iskristalisala dobra rješenja, poručio je Bečić. Na petoj sjednici drugog redovnog zasjedanja u 2023. godini poslanici su raspravljali o više prijedloga zakona i izvještaja. Na dnevnom redu je, između ostalog, prijedlog zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma, kao i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Crne Gore. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović kazao je da su na Odboru za ekonomiju obavili raspravu o novom zakonu kad je riječ o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma. Važeće zakonsko rješenje bilo je loše, pa su rezultati u ovim oblastima bili slabi, kazao je Šaranović, dodajući da su izmjene zakona nužne i zbog EU agende i zbog izbjegavanja restriktivnih mjera. Vlada ignoriše potrebu za uspostavljanjem dijaloga o koordinaciji vanjske politike, a prevashodno pitanju popunjavanja diplomatske mreže, rekao je crnogorski predsjednik Jako Milutović. Milutović je kazao da je kabinet predsjednika početkom novembra poslao dopis vladi jer je želio da se pokrenu vanjsko-političke konsultacije. On je rekao da Crna Gora na mnogim važnim međunarodnim adresama nema ambasadore i da je to veoma važno i hitno pitanje koje se mora zajednički otvoriti i dogovoriti. Milutović je naveo da vlada predlaže ambasadore, nakon čega mišljenja daju nadležni odbor Skupštine i predsjednik države. Nikola Zirojević, poslanik socijaldemokrata i član Skupštinskog odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova, kao i praćenje sprovođenja popisa, kazao je da se popis za sada odvija regularno i ukoliko se ovim tempom i na ovakav način nastavi sprovoditi, možemo biti zadovoljni. Ipak ne možemo govoriti o prihvatanju rezultata dok vidimo na koji način ćemo kontrolisati sve što je unijeto u bazu Monstata, pri čemu mislimo na softver koji očekujemo i na osnovu kojeg ćemo provjeravati da li je sve na popisnom listu i unijeto u bazu i kao takvo obrađeno. Sekretarijat za uređenje prostora i zaštitu životne sredine prezentovao je nacrt programa uređenja prostora opštine Nikšić za 2024. godinu. Interesovanje građana za učešće u javnoj raspravi je izostalo, ali zainteresovani mogu mišljenje, prijedloge, primjedbe i sugestije dostaviti lično ili putem maila nadležnom sekretarijatu do 15. decembra. Tekst nacrta programa dostupan je javnosti i na sajtu lokalne uprave i u prostorijama sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine. Zakon o uređenju prostora i izgradnji objekata obavezuje lokalnu upravu da jednom godišnje donese program uređenja prostora koji obuhvata dinamiku uređenja prostora, izvore finansiranja, rokove uređenja, operativne mjere za sprovođenje planskog dokumenta, a naročito mjere za komunalno opremanje građevinskog zemljišta kao i druge mjere za sprovođenje politike uređenja prostora. U dijelu pripreme građevinskog zemljišta za komunalno opremanje, pojedine aktivnosti, projekti i radovi koji se finansiraju iz kapitalnog budžeta vlade Crne Gore prenijeti su iz ovogodišnjeg programa. Iz razloga što će se izvođački završiti i finansijski realizovati u 2024. Tu spadaju adaptacija Doma Revolucije za potrebe lokalnog javnog servisa, radovi na unutrašnjem opremanju dvorca Kralja Nikole, završetak radova na rekonstrukciji gradskog stadiona, kao i radovi na izgradnji Filološkog fakulteta, Vatrogasnog doma i Doma digitalne revolucije. Iz istog izvora finansiranja planirano je uređenje terena oko dvorca Kralja Nikole, izgradnja vrtića u integralovom naselju i fiskulturne sale za potrebe fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Program uređenja prostora za 2024. godinu predviđa i realizaciju brojnih projekata koji će se finansirati iz opštinskog budžeta, kazala je Milanka Radulović, sekretarka Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine. Ovaj program obuhvata sve ono što će se raditi na nivou grada, to su rekonstrukcije ulica, rekonstrukcije i izgradnja parkova, adaptacija fasada i krovova, zatim svi oni projekti koji se odnose na kapitalni budžet, na asfaltiranje ulica, zatim uređenje gradskih kvartova,
rekonstrukcija gradskih igrališta u skladu sa planskim dokumentima. Zatim uređenje korita rijeka, izgradnja vodovoda i tako. Znači, u ovoj godini još uvijek ne znamo koliko će biti izdvajanje iz kapitalnog državnog budžeta, zato što zakon o budžetu za 2024. godinu vlada još uvijek nije donijela ili nemamo još uvijek nacrt da vidimo koliko će to biti ulaganje za opštinu Nikšić, tako da ne znamo, osim ovoga što je u ovom programu, šta će se još iz kapitalnog državnog budžeta finansirati za 2024. godinu u opštini Nikšić. I pored upućenog poziva građanima, predstavnicima privrednih društava, mjesnih zajednica, biznis i NVO sektora da uzmu učešće u razmatranju programa uređenja prostora opštine Nikšić za narednu godinu, zainteresovanih za diskusiju na ovu temu nije bilo. Javna rasprava je počela 30. novembra i trajeće do 15. decembra. Građani Nikšića mogu sve svoje sugestije i primjedbe dostaviti na mail adresu koja je data na sajtu opštine Nikšić, tako da do 15. decembra sve svoje sugestije mogu podnijeti našem sekretarijatu. Tekst nacrta programa uređenja prostora opštine Nikšić za 2024. godinu dostupan je javnosti na sajtu lokalne uprave, a zainteresovani se mogu upoznati sa njegovim sadržajem i u prostorijama sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine. Elektroprivreda izdaje u zakup proizvodne kapacitete u kćerki kompanije PCG Željezara Nikšić u cilju valorizacije i očuvanja proizvodnje čelika u fabrici sa tradicijom proizvodnje čelika od 65 godina. Pravo učešća na javnom pozivu imaju sve kompanije iz Crne Gore i inostranstva koje su registrovane i posluju u skladu sa zakonima države u kojoj obavljaju svoje djelatnosti, navodi se u pozivu. Prednost prilikom odabira poslovnog partnera imaće kompanije koje dostave plan razvoja proizvodnih pogona, čeličana i kovačnica za narednih 5 godina sa akcentom na planirane investicije, unapređenje postojeće proizvodnje sa tehničko-tehnološkog aspekta i eventualna ulaganja u nova proizvodna postrojenja, navodi se u saopštenju. Odbor direktora i menadžment elektroprivrede Crne Gore do kraja godine donijeće odluku o eventualnom povećanju cijena struje, stavke aktivne električne energije, to jest potrošnje u većim i nižim tarifama. Kako je gostujući jutarnjem programu Radio Televizije Nikšić saopštio vršilac dužnosti izvršnog direktora kompanije Zoran Šljukić, razmatra se više modela, ali je izvjesno da socijalne kategorije i mali potrošači neće osjetiti eventualno povećanje cijene. Ova godina za elektroprivredu bila je veoma uspješna i već početkom decembra je ispunjen godišnji plan proizvodnje. Godina na izmaku nije bila izazovna kao prethodna koju su obilježili brojni problemi u poslovanju, prije svega izazvani velikom energetskom krizom na globalnom nivou. Hidrologija ova godina bila izuzetno dobra, pa je početkom decembra ispunjen plan proizvodnje. To će pratiti i krajnji bilans, kazao je vršilac dužnosti izvršnog direktora elektroprivrede Crne Gore Zoran Šljukić. Tako da očekujemo da ćemo do 2023. godine imati proizvodni rezultat koji će biti nekih 10% iznad bilansom predviđene proizvodnje. To će donijeti elektroprivredi značajan profit od nekih 75-80 miliona kako sada procjenjujemo, mada to će još zavisiti od nekih poslovnih odluka koje količine energije će se izvesti ovog decembru do kraja godine, koliko ćemo prenijeti u akumulacijama u narednu godinu, ali svakako rezultat koji je vrijedan poštovan. Zbog ogromnog disbalansa cijena struje na berzi i one koje regulator odobrava CEDIS-u za pokrivanje tehničkih gubitaka u mreži, imao je 54-55 eura po megavat satu, a događalo se da na berzi trguju i po 200 eura, ova kćerka firma platila je najveći ceh zbog kojeg je bila u velikim problemima. Stoga je reagovala matična kompanija. Uradili smo jednu dokapitalizaciju, CEDIS-a isto tako u jednom periodu radili knjižna odobrenja na energiju koju CEDIS nabavlja za pokrivanje gubitaka. Sada je situacija značajno drugačija, došlo je do stabilizacije cijena na tržištu, sada se energija kreće nekih 100 do 120 eura po megavat satu. CEDIS se također obratio regulatornoj agenciji sa zahtjevom za odobravanje tih regulatorno dozvoljenih prihoda. Iz tog razloga imamo tih 5,6% povećanja koji su odobreni CEDIS-u.
To povećanje se ne odnosi na stavku aktivne energije, to jeste potrošnje u nižoj i višoj tarifi, koju naplaćuje Elektroprivreda. Još uvijek nije razmatrana varijanta povećanja te najveće stavke na računu. Razmatra se nekoliko različitih modela. Jedan od modela je da Elektroprivreda čak smanji cijenu električne energije određenoj grupi građana sa potrošnjom do recimo 500 kWh sati, to su neki računi od otprilike oko 50 eura, kako bismo anulirali ovo povećanje koje je došlo od 5,6% zbog povećanja cenisa. Tako da očekujemo da će u narednom periodu biti donijeta neka odluka da za ovu najugroženiju kategoriju potrošača nema povećanja cijene električne energije bez obzira na povećanje CEDIS-ovo, da za neku narednu kategoriju potrošača imamo samo ovo CEDIS-ovo povećanje, šta će biti sa onom kategorijom koja troši najveće količine električne energije, to je na odboru direktora Elektroprivrede da odluči. A menadžment će pripremiti nekoliko modela, a da li će i koji biti prihvaćen, znaće se do kraja godine. Skupštinski odbor za prosvjetu, nauku, kulturu i sport organizovaće u četvrtak tematsku sjednicu posvećenu rezultatima PISA testiranja crnogorskih učenika, na koju će biti pozvana resorna ministarka Anđela Jakšić-Stojanović. Odbor je danas razmatrao inicijativu za kontrolno saslušanje Jakšić-Stojanović povodom rezultata PISA testiranja, koju je podnijela Demokratska partija socijalista, ali je dogovoreno da to bude organizovano u vidu tematske sjednice. Na sjednicu će osim Jakšić-Stojanović biti pozvani i direktori Zavoda za školstvo, Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva, Ispitnog centra, Centra za stručno obrazovanje, predstavnici fakulteta na kojem se obrazuje nastavni kadar i nevladinog sektora koji prati obrazovne politike. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović smatra svrsishodnim nadograđivanje institucije ombudsmana, čime bi se proširila njena nezavisnost i efikasnost odlučivanja, a time postigao mjerljivi napredak u domenu zaštite ljudskih prava. On je to kazao na svečanosti povodom 20 godina postojanja institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore. Uspješnost i kvalitet rada zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore, kako je kazao, potvrđuje visok stepen povjerenja građana, ali i ocjene kredibilnih međunarodnih institucija. Kroz rad ombudsmana gradimo mostove, izgradnju između građana i vlasti, promovišemo pravičnost i brinemo da prava svih budu zaštićena bez obzira na poziciju, porijeklo ili status, saopštio je predsjednik Milatović. Veče u čast Petra II. Petrovića Njegoša Svetog Lovćenskog Tajnovica pod nazivom Kud s Njegošem poslije Njegoša održano je u parohijskom domu u organizaciji eparhije Budimljansko-Nikšićke i crkvene opštine Nikšić. Njegošev dan, koji Crna Gora ove godine prvi put slavi kao državni praznik kulture, obilježen je od strane eparhije Budimljansko-Nikšićke i crkvene opštine Nikšić programom naslovljenim Kud s Njegošem poslije Njegoša. O ovom pitanju konstataciji, koje je znatno prije 210 godina od Njegoševog rođenja uputio Bećković, a koji danas ostaje da visi u vazduhu, bilo je riječi na večeri organizovanoj u Nikšiću. Sveštenik Miodrag Todorović je ocijenio da Njegoševo djelo i njegov život razne ideologije i ideolozi neprestano pokušavaju ugurati u kalupe, svi prema svojim potrebama. Svak saliva kalup i kao onaj stari prokrust, svi prave svoje kalupe i hoće da tu smjeste vladiku. I to je, evo sad, u velikom, ti kalupi su vidljivi u našem školskom sistemu i uopšte u nekom javnom mnjenju koje se natura kroz neke ideološke savremene dogmate. I ne samo da Njegoševo djelo i život trpaju u te kalupe, nego se trpa i Njegošev grob i Njegoševa končina. Profesor dr. Jelica Stojanović je govorila o Njegoševom djelu iz lingvističko-kulturološkog ugla kroz rad naslovljen Njegoš na srpskim temeljima i Srpstvo i Crna Gora na Njegoševskim temeljima. Ocijenila je da su u Njegoševom jeziku i dijelu prisutni i prepoznatljivi svi jezički tipovi i slojevi koji se sretaju u vjekovnoj istoriji srpskog jezika. Dakle, njegov jezik je briljantna sinteza
inače teško spojivih elemenata crkveno-slovenskog i narodnog jezika. U Njeguševom jeziku sadržane su osobine i srpsko-slovenskog i slaveno-srpskog i više od svega srpskog narodnog jezika od starosrpskog pa potom kroz sve vjekove. Dakle, sve što je srpski jezik u toku duge istorije sabirao i sobom nosio. S obzirom da je zasnovan na ovom nasljeđu, Njegušev jezik odlikuje slojevitost, bogatstvo i punoća. U njegovom dijelu, dakle, preovladava narodni jezik upravo u skladu sa principima Vukove reforme u vremenu kada je Njeguš stvarao i reforme koje on prihvatao, u skladu sa tim i srpskih narodnih pjesama, ali ne u svim njegovim dijelima. U jednim dijelima preovlađuje crkveno-slovenski, u drugim srpski narodni jezik, ali to je jedan lijepi spoj i jedan lijepi sklad. Osvrćući se na Njeguševe stihove, srpski pišem i zborim, pjesnik Radinko Krulonović je naveo da jeziku kojim pišemo treba da pripadamo, kao i kulturi i duhovnosti koje srpski jezik baštini. Kazivao je stihove iz do sada objavljenih zbirki Tišinom ti govorim, riječi koje ne dajem olako, ad fontes. Najavljeno je da će u priču o Njegušu 22. decembra da se uključe i studenti sa studijskog programa za srpske jezike i južnoslovenske književnosti Filološkog fakulteta u Nikšiću. Prelazimo na sport. Ženska rukometna reprezentacija Crne Gore igraće u Göteborgu protiv Švedske utakmicu trećeg kola glavne runde svjetskog prvenstva. Biće to crnogorskim rukometašicama odlučujući meč za plasman u četvrtfinale. Pobjedom bi obezbijedile nastavak takmičenja, među osam najboljih igrale bi iako izgube pod uslovom da Mađarska pobijedi Hrvatsku. Duel u Göteborgu počinje od 20 sati i 30 minuta. A u 13. kolu prve futsal lige Nikšić je remizirao sa favorizovanim Titogradom 4-4. Nikšić, koji je ovaj meč igrao kao gost, nije mogao da zamisli bolji početak jer je već u uvodnim minutima vodio 2-0. Titograd je napadao, ali bez velikog uspjeha, pa su Nikšićani novim pogotkom šokirali aktuelnog šampiona. Podgoričani su se opredijelili na igru bez golmana, ali to se nije isplatilo jer je Nikšić do poluvremena sačuvao 3 gola prednosti. Ipak, furiozno je Titograd otvorio drugi dio meča i sa 2 brza gola smanjio na 3-2. Nastavio je favorizovani tim iz Podgorice sa napadima, dok se Nikšić sjajno branio i prijetio iz kontranapada. Upravo je kontra sjevnula u 31. minutu kada je Nikšić povisio na 4-2. Međutim, slavlje nije dugo trajalo. Titograd je u narednih 5 minuta izjednačio na 4-4, a to je ujedno bio i konačan rezultat. Baš smo zadovoljni, jest da smo kiksali utakmicu gore u Bijelo polje protiv Pručke, gdje smo vodili 2-0, 3 minuta do kraja, gdje smo izgubili nesretno. I dolje u Kotoru protiv Katara, isto tako dobra utakmica bila i u zadnjih sekundi izgubili bolj, ali idemo dalje, ipak smo zasluženo osvojili ovo 18 bodova. Nakon ovog kola Nikšić zauzima 10. poziciju na tabeli sa 18 osvojenih bodova i blizu je zone play-offa. Svaki dan nosi novu priču, a dobre priče ostaju zauvijek. Vrijeme je za nove odluke i nove uspjehe. Ipak, dobre stvari i prave prijatelje ne treba mijenjati. Svim našim korisnicima poklanjamo 50 GB i otključane TV kanale tokom praznika. Želimo vam srećne praznike. MTEL, imate prijatelje. Sjutra promjenjivo oblačno uz sunčane periode, a uglavnom u jutarnjim satima i ponovo tokom noći ponegdje kiša, vjetar slab do umjeren promjenjiv. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 10 stepeni. Na kraju Vinka vijesti dana još jednom. Premijer Milojko Spajić predstavio budžet za narednu godinu projektovan na 3,47 milijardi eura. Vlada razriješila Nikolu Terzića sa mjesta vršioca dužnosti direktora uprave policije, a shodno presudi Upravnog suda, novi direktor je Zoran Brđanin.
Sekretarijat za uređenje prostora i zaštitu životne sredine prezentovao nacrt programa uređenja prostora opštine Nikšić za narednu godinu. Interesovanje građana za učešće u javnoj raspravi izostalo. Gledali ste Vink, hvala na ukazanom povjerenju i naravno ostanite uz program Televizije Nikšić.